Koje udruženje Zebra pacijenata, ko smo mi? Mi smo udruženje koje se prvenstveno bavi pružanjem pomoći osobama koje boluju od MECFS, odnosno sindroma hroničnog umora, genetskih ili inflamatornih bolesti vezivnog tkiva, kao i bolesti dijagnostikovanih pod terminom fibromijalgija ili, samo sekundu, neki ljudi su još došli pa moram da ih primim. Ili su uzrok vašeg hroničnog bola ili hroničnog umora. Mi smo društvo koje ne veruje da su bol i umor bez fizičkog uzroka, ne verujemo u psihički uzrok bolesti i sami tražimo najnovija istraživanja i saznanja. Sami tražimo rješenja. Mi nismo lekari, mi smo udruženje pacijenata. U prezentaciji iznosimo iskustva našeg udruženja, iskustva iz prakse. Ja sam ovdje pored neke slajdove, ćete vidjeti i na ovom prvom slajdu piše ne možemo uvijek da biramo muziku koja nam svira, ali uvijek možemo da biramo kako ćemo plesati uz tu. Ne znam zašto. Ok, drugo. Šta znači akronim MECFS? Mijalgični ME je mijalgični encefalomijelitis, CFS, Chronic Fatigue Syndrome, jeste engleski i onda sindrom hroničnog umora je SKU. Mi pratimo nova istraživanja jer primećujemo da stari načini lečenja i MECFS i fibromijalgije i koegzistirajućih bolesti u praksi ne dovode do izlečenja ili dugotrajnog prestanka bolesti. Čak nalazimo suprotno, kako nam govore zvanične hipoteze, u praksi nalazimo da je u mnogim slučajevima bolest čak i progresivna. Mi imamo International Classification of Diseases, to je međunarodna klasifikacija bolesti, međunarodni klasifikator bolesti i u tome postoje 3 različite bolesti u kojima se nalaze naši članovi, ali se često dijagnostikuju, barem kod nas, pod fibromijalgijom. Dakle, mijalgični encefalomijelitis o kojem ćemo mi danas pričati, sindrom hroničnog umora, sindrom posle virusne iscrpljenosti, naveden je pod G93.3 u ICD-10, a u ICD-11 pod 8E49. Onda fibromijalgija kao druga bolest, kronični rasprostranjeni bol pod M79.7, a onda je treća bolest pod kojom su dijagnostikovani naši članovi je izgorelost, sagorevanje, stanje vitalne iscrpljenosti pod Z73. Burnout, sagorevanje, nije jednako MECFS, to su 2 različite bolesti koje se i različito liječe. U praksi čak ni zdravstvo ne razlikuje dobro ove bolesti, pošto je obuka lekara u ovoj oblasti veoma ograničena, a neka saznanja o ovim bolestima, bez obzira na zvanično priznanje ovih bolesti u ICD, su novija i još nisu išla u medicinsku praksu. Dijagnostika. Mehanizam nastanka bolesti nije tačno poznat, tako da ne postoje analize krvi ili drugi slični mehanički testovi koji bi direktno potvrdili bolest, ali postoje testovi za komorbiditete, recimo poci, tahikardije i disautonomije i slično. Dijagnostiku treba sprovoditi na način otklanjanja drugih bolesti i na osnovu kliničkih znakova za obe bolesti, MECFS i fibromijalgiju. U praksi primećujemo da ljudi imaju mnoštvo koegzistirajućih bolesti, neki ljudi imaju pune simptome za određenu bolest, ali ostaju nedijagnostikovani godinama i godinama. A neke od ovih bolesti još uvijek nisu dovoljno proučene ili su podcenjene, neka je također veoma teško dijagnostikovati zbog slabe vidljivosti i izuzetno visokih dijagnostičkih kriterijuma.
ove bolesti, posebno kad se dijagnostikuje fibromijalgija, ne uzimaju se u obzir kao aktivna mogućnost izazivanja tegoba. Pacijenti se često ne šalju na dovoljno testova. Naprotiv, nakon postavljene dijagnoze, oni se podstiču da dovrše dijagnozu. Ovdje imate još jedan slajd na kojem piše: dobre vesti, vaši nalazi su odlični, niste bolesti, to je to što vi svaki dan dobijevate neke informacije. A sad ME/CFS, dakle mijalgični encefalomijelitis, sindrom hroničnog umora, opažanja, šta mi primećujemo? Mi smo primetili da ima veoma neprikladan naziv, jer hronični umor u ovom slučaju nije samo umor, već ogromna iscrpljenost organizma koja ne prolazi ni posle stalnog odmora, traje najmanje 3 mjeseca ili više, pa ga radije nazivamo mijalgični encefalomijelitis. Najčešće se javlja nakon prebolevanja teškog virusa, kao što je recimo Epstein-Barr ili citomegalo, može biti posle covida ili neke druge ozbiljne infekcije, može biti posle lajmske borelioze, koksijele ili nakon neke traume. Često je to i nakon porođaja, prekida spavanja ili zbog hormonske neravnoteže. I ovdje imate slajd. Najgora stvar kod kronične bolesti je to što možete sve da radite kako treba, da jedete zdravo, pijete, vežbate, da budete mirni, da spavate dovoljno, da mislite pozitivno, da imate sređenu porodičnu situaciju, ali ipak ste bolesni. Pacijenti se nikada nisu u potpunosti oporavili, ili se slučaj ponavlja ili neki od njih stalno dobivaju druge infekcije. Neki nastavljaju da imaju daljne izbijanje herpes virusnih infekcija ili možda zoster ili Epstein-Barr. Neki imaju temperaturu 37 godinama i godinama ili teške alergije ili intolerancije, multiplu hemijsku senzibilnost, aktivaciju mastocita ili hormonske poremećaje, odnosno stalno nisku inflamaciju i smanjen imunitet. Njihov san je uvijek poremećen, a često imaju i jake bolove u telu. Oni su iscrpljeni, izmrcvareni od toga i također iscrpljeni do iznemoglosti. Oni uopšte ne funkcionišu. Ovdje imate još jedan slajd. Kada sam se posljednji put naspavala, zamislite, Sicilija 1912. Tako se mi osjećamo. ME je neurološka i kardiološka bolest jer su zahvaćeni nervni sistem, krvni sudovi i srce. Jedan od najčešćih znakova je postposturalna ortostatska tahikardija, ortostatska intolerancija, odnosno disautonomije. Od toga pacijenti dobivaju tahikardiju, ubrzan rad srca, ubrzan puls, vrtoglavicu, mučninu. Pacijenti su često osjetljivi na svetlost, miris, ukus i spoljašnje stimulante, imaju migrenu, glavobolje i probleme s digestivnim traktom. Ovdje imate još jedan slajd. Hronično bolesni ne zamišljaju svoju bolest, naprotiv, stalno se pretvaraju da su zdravi. Bolesti, najkarakteristični, još jedan je prije, da. Pacijenti imaju probleme i sa termoregulacijom, svi se obučemo tako kako na sliki. Svi pacijenti imaju, a nekim je i vruće, moram i to da kažem. Onda svi pacijenti imaju kognitivne probleme,
Dakle, probleme sa razmišljanjem, sa kratkoročnim pamćenjem, orijentacijom i koncentracijom. Imate još jedan slajd ovdje. Teško je u današnjem društvu živjeti sa bolešću koja vam ne dozvoljava da se krećete. Većina ljudi brka bolest sa lenjošću. Da, tako se osjećamo. Evo. Neće, da, dobro. Najkarakteristički znak je post-exertional malaise. To je postekstremna malaksanost, pogoršanje stanja nakon napora, kretanja. Ovo je vjerojatno jedina bolest ili jedna od veoma retkih bolesti kod koje kretanje ne pomaže, nego pogoršava bolest. Imate i ovdje jedan slajd. Jedna od najtežih stvari za objasniti je da mogu fizički da se prisilim da uradim nešto, ali sa velikim naporom i dugoročnim posljedicama koje bi toliko uticale na moje telo da to zapravo ne mogu da uradim bezbedno. MECFS, bolesti koje se javljaju kod naših članova, to što smo mi primetili. Jedna je disautonomije, dakle POC, posturalno ortostatska tahikardija, EDS, to je Ehlers-Danlosov sindrom i Marfanov sindrom ili druge hipermobilne ili genetske bolesti vezivnih tkiva, često nisu ni dijagnostikovane. Druga reumatska podcenjena i teže dijagnostikovana obolenja vezivnog tkiva kao što su polimiozitis, vaskulitis, Sjegrenov sindrom, lupus, antifosfolipidni sindrom i druge. Onda ljudi često imaju mikrovaskularnu, odnosno endotelnu disfunkciju sa problemima na srcu, očiju, bubrezima i migrenama kao i kognitivnim problemima. Onda vazospazme, ljudi imaju vazospazme, ni ne znaju da ih imaju, nekim kažu da imaju panične napade. Vazospazmi sa nastalim migrenskim aurama, migrenama i posljedicama na srcu ili grčevima u jadnjaku. Onda ljudi često imaju gastroenterološke probleme, IBD, mučnina, metabolički poremećaj. Ovi drugi su vam veoma česti. Posebno nedostatak enzima za razgradnju. Dakle, svaka intolerancija to je nedostatak enzima, to nema nikakve veze sa alergijom. Onda imaju naši članovi i alergije, ali i intolerancije. Stavila sam ih skupa jer neki to stavljaju skupa, ali ne bih trebalo. Dakle, intolerancija na laktozu, histamin, celijakija, aktivacija mastocita, višestruka hemijska osjetljivost, nedostatak, to je sve nedostatak enzima za metabolizam raznih supstanci, ne razgrađuje, ne samo hrane, već i materijala iz životne sredine i kemikalija. Onda ljudi imaju inzulinsku rezistenciju, hormonske probleme, endometriozu ili policistične jajnice. Ovaj slajd piše nemojte jesti ništa što vaša prabaka ne bi ih prepoznala kao hranu. Ja mislim da vi se toga držite, ali važno je da znate. Onda ljudi imaju, primetili smo mnogo puta herpes virusne infekcije svih tipova, dakle ne samo simplex i zoster, nego Epstein-Barr, citomegalo, onda imaju druge infekcije, Lyme, Coxiella, Bartonella, Coxsackie virus. Onda čest je kod nas i Aspergerov sindrom i naravno to nije bolest nego je stanje, a onda ljudi imaju i dugotrajni long covid kao i druge slične bolesti i stanja posle vakcinacije. Mehanizam bolesti. Možda bih najprije slajd. Moj život je večna bitka, ja protiv svog tijela, svojih želja i strasti i snova, protiv onog to zaista mogu da uradim. Svaki od nas se time bori, zar ne?
Mehanizam bolesti iscrpljenog organizma nije poznat. Uglavnom su istraživani mitohondriji, energetski centri, jer naša tela očigledno nisu u stanju da se dopune energijom. Mitohondrije su zadužene za to. Međutim, nova istraživanja mnogo više ukazuju na grešku u transportno-metaboličkom sistemu kiseonika. Ima dovoljno kiseonika u arterijama, ali kiseonik ne stiže pravilno do mitohondrija u ćelijama. Što se dešava između, mi ne znamo. Možda mitohondrija ne radi, možda je ćelija neispravna, možda ne vrši transport kiseonika ili nešto drugo, ne znamo. Ako svoju bolest uporedimo sa kvarom automobila, naš auto ne ide nikuda, ukazuje znake neuspeha, ne pomera se, kao da nema goriva. Do sada se pretpostavljalo da nešto nije u redu sa samim motorom, mitohondrijama. Automehaničar vjerojatno ne zaključuje da je jedini mogući kvar na motoru. Vjerojatno traži grešku negdje drugde, na cevima koje vode do motora, ako neka cev curi, da li se otkačila, da li je sve u redu sa paljenjem i slično. Kod ME su donedavno uvijek konstatovali da je problem u našem motoru, a ne u cevima. Naime, istraživali su mitohondrije. Mitohondrije zaista najvjerojatnije ne rade, zato što ne dobivaju dovoljno kiseonika. Mi to ne znamo da li je istina, ali mnogo je vjerojatno. Imate video o ovoj temi na kanalu Udruženja pacijenata Zebra na YouTube-u o mitohondrijima. Naši videi su neki prevedeni u srbo-hrvatski jezik. Šta se dešava ako ćelija ne dobije dovoljno kiseonika? U ćeliji koja ne dobiva dovoljno kiseonika, mitohondrije, energetski centar ne može dovoljno efikasno da radi. Radi samo na anaerobnoj bazi ili čak umire. Ovo bih moglo objasniti naš umor. Nedostatak kiseonika u tkivima, ćelijama, zove se hipoksija. A zašto se može desiti da u ćeliju ne uđe dovoljno kiseonika? To se mi pitamo. Novo istraživanje navodi endotelnu disfunkciju. Mnogo istraživanja to je potvrdilo, ali to bih mogao biti mogući uzrok ME/CFS i dugog covida i posljedica hipoksija, nedostatak kiseonika u ćelijama i tkivima. Ovdje imate slajd 10, posle promjene posteljine. To onda jeste ova endotelna disfunkcija. U telu ima više od 100.000 kilometara najtanjih krvnih sudova, dakle kapilara, koje su tanke ko las kod laka. Oni imaju zadatak da razmenjuju supstance sa tkivima. Oni guraju kiseonik napred u tkiva, obezbeđuju da hrana, voda i odbrambena tela, leukociti, dođu na pravo mesto. Oni osiguravaju da urea i ugljen dioksid odlaze i uklanjaju se iz tela. Oni igraju veoma važnu ulogu. Zidovi kapilara su izgrađeni od jednog samog sloja endotelnih ćelija. Zidovi većih krvnih sudova imaju isti endotelni sloj. Ako je kapilarni endotel oštećen, razmjena supstanci ne funkcioniše kako bih trebalo. Ovdje imate jednu sliku ovdje nisu kapilare, ovdje su veće arteriole i veći krvni sudovi, a za manje ne možete ih uopšte vidjeti jer ideju baš u svaki dio vašeg tela. Ovdje imate dvije slike. Zamislite u telu ove kapilare bolesnika sa long covidom. Radili su istraživanja. Dugi covid je također postvirusni sindrom kao ME/CFS. ME/CFS i u osnovi je vaskularni problem.
Ovdje imate slike kapilara na noktu i pokazuju razliku između zdravih i kod pacijenata. Ovaj gornji slajd, na levo su zdravi, a desno bolesni. Kod pacijenata, posebno onih sa dugim covidom, kapilari su prošireni, postoji mnogo manje ugrušaka koji su blokirani, vidljiva je slaba cirkulacija tkiva i organa. Dakle, ovo je sve dokazano na nekim pacijentima. Dole donje slike su C i D su od pacijenata sa long covidom. Predstavljaj si, zamisli si da imate grip 20 godina, 365 dana u godini, takav je kvalitet života kad imate kroničnu bolest, to piše na slajdu. Da li je moguće da se ovo desilo kod nas, pogotovo ako se ima u vidu da mnogi pacijenti imaju genetske predispozicije za ovako nešto? Mi to ne znamo, ali mi bih željeli da nauka to istraži. Ako je tačno da možda imamo hipoksiju, nedostatak kiseonika u tkivima, to bi objasnilo apsolutno sve naše simptome, jer ih hipoksija izaziva. Znamo dosta, obično retkih i slabo prepoznatih bolesti koje izazivaju hipoksiju tkiva i bilo bi dobro da ih istražimo. Ali zašto bi endotel bio oštećen? Ne znamo, pitamo se. Znamo da svi imamo mnoge intolerancije, nedostatak enzima za razgradnju supstanci i znamo da intolerancije izazivaju velike upale u kapilarama. Mnogi od nas imaju i bolesti vezivnog tkiva, raširena vezivna tkiva ili slabo elastična koje sve to same uzrokuju. Ali uglavnom sve te bolesti su nedijagnostikovane kod mnogih ljudi. Naravno, postoji mnogo više mogućih uzroka. Želimo više naučnih istraživanja u ovom pravcu. Mi smo onda gledali kakve probleme imaju pacijenti. Problemi pacijenata prema iskustvu našeg udruženja. Nepoznavanje naše bolesti i pripisivanje svega sagorevanju često vodi do netačnog, manje više psihijatričkog tretmana naše bolesti za koji smatramo da nije primerno. Nepoznavanje naše bolesti je isto u celom svetu. U kliničkoj praksi se uspostavlja stare hipoteze i metode lečenja koje često ne pomažu u praksi. Naprotiv, mnogima se zbog nelečenja ili neadekvatnog lečenja stanje trajno pogoršava malim, ali kontinuiranim koracima. Zato zaista želimo da pronađemo mehanizam nastanka bolesti i pravilno ga lečimo. Naše društvo veoma je zabrinuto zbog dijagnostike. U udruženju smo naišli na mnogo slučajeva veoma teških obolenja koja su pogrešno dijagnostikovana ili lekari nisu htjeli da upućuju pacijenta na dijagnostiku zbog utvrđene fibromijalgije, bilo da se radi o fibromijalgiji, ME/CFS ili sagorevanju, ili su dijagnostikovana tek naknadno, mnogo kasnije, jer također izazivaju i hipoksiju. Dakle, ove bolesti su vaskulitis, lupus, Parkinsonova bolest, mikrovaskularna angina, angina pectoris, CADASIL, Marfanoov sindrom, Ehlers-Danlosov sindrom, mutacije gena uglavnom na vezivnom tkivu i vaskularni tipovi, vazospazmi, antifosfolipidni sindrom, stanja nakon vakcinacije, apneja u snu, hormonske bolesti kao što je Addisonova bolest, endometrioza, policistični jajnici i tako dalje. Također primećujemo da se depresija ili anksioznost ponekad pogrešno označavaju kao fibromijalgija ili ME/CFS ili sagorevanje, što nas još više brine. Kakvi su problemi pacijenata? Kod nas, zbog nedovoljnog poznavanja bolesti i nepoznatog mehanizma nastanka bolesti, zdravstveni sistem bolesnika ne shvata dovoljno ozbiljno i ne obezbeđuje uvijek odmor ili lečenje.
Kao rezultat toga stanje pacijenata se pogoršava. Uprkos bolu, iscrpljenosti i pogoršanju bolesti, oni moraju nastaviti da dokazuju da su zaista bolesni ljudima koji bi trebalo da im pomažu. Pošto im je zdravstveni sistem okrenuo leđa, društvo često okreće leđa njima, a nekima čak i njihove porodice. Neki kao rezultat toga postaju društveni problem, gube posao ili daju otkaz jer se ne mogu više boriti sa sistemom. Gore piše na slajdu kada ima manjka medicinskog znanja, nedostatak informacija o vašoj bolesti smatra se dokazom da je sve u vašoj glavi. Tretman. Kod nas to izgleda tako. Dijagnozu ovdje postavlja u Sloveniji neurolog, ponekad genetičar ili infektolog. Mogao bi da je postavi i reumatolog ili kardiolog, pričam za MECFS, ali svi veoma nerado postavljaju dijagnozu. Lečenje je za sad samo simptomatski, to jest odmorom, vitaminima, antioksidansima, aminokiselinama. U našoj zemlji ne postoji poseban tretman, niti lekar za ovu bolest. Bolest izjednačavaju sa sagorevanjem i fibromijalgijom. Lečenje je usmereno na pojedine organe, pregled radi specijalista određene specijalnosti, tamo gdje vam nešto fali, dakle za srce idete kardiologu, pljuča pulmologu i tako dalje, za oči, za mozak, neurologu i tako dalje. Ili je lečenje kod nas usmjereno na spavanje, na bolje spavanje ili ublažavanje bolova. Često vas upućuju psihijatru, onda odlikuje se većim zamorom i pogoršanjem stanja nakon napora, što se suprotstavlja postepenom vežbanju, dakle to nije preporučeno. Važno je podržati pacijenata i omogućiti mu da se oporavi u odsustvu stresa i prisustvu zdravog načina života. Kod nas ljudi imaju i pravo na fizioterapije. U društvima istražujemo i druge opcije, pretpostavljajući nedostatke enzima i alergije i netolerancije, kao i podržavajući alopatski i alternativni tretman. Ako uzimamo u obzir mogućnost da bi bolest mogla uzrokovati od hipoksije, smatramo da ima smisla tražiti uzrok bolesti u nekoj od bolesti koje izazivaju hipoksiju, dakle recimo vaskulitis, polimiozitis, dermatomiozitis, skleroderma, antifosfolipidni sindrom, Ehlers-Danlos-Marfan, metaboličke bolesti, hormonska obolenja. I prema našem iskustvu bolest napreduje bez adekvatnog lečenja ili se u najboljem slučaju drži u nekim postojećim okvirima. Zato je bitno da se borimo za lečenja i svoja prava. Za našu bolest, kao što sam rekla, ne postoji lekar u našoj državi. Kamo idete kad se vam stanje pogorša? Individualni problem leči lekar specijalista koji je zadužen za koegzistirajuće bolesti. Ovdje piše nešto sam zaboravila. Želimo da nauka pronađe ili potvrdi mehanizam nastanka bolesti i da pacijente leči ciljano prema uzroku, a ne samo simptomatski, jer u ovom slučaju lečenje mnogo je efikasnije i kraće, a bolest ne napreduje. Ovdje imate jedan slajd. Žene se ne rađaju jake, to postajemo kad se na nas lome koplja. Mi međunarodno surađivamo sa željom da napredujemo u ovoj oblasti. Mi se povezujemo sa Europskom organizacijom za MECFS, EMEO, kao i sa Balkanskim
udruženjima, društvima. Posebno bih se zahvalila Srpskom i Hrvatskom društvom na uspešnoj saradnji na Balkanu u ime Slovenačkog društva pacijenata Zebra. Saradnja se nam čini veoma važna, zajednički rad i deljenje informacija i iskustva čini razliku i napredak. Zato sam vam ovde i pripravila jedan slajd. Veliki zagrljaj svima vama koji ste u velikim bolovima usred bolesti, pred zahtjevima da dokažete čovečanstvu da ste zaista bolesni. Dozvoljeno vam je da se odmorite, ne možete rešiti sve probleme drugih ljudi, a ni ne morate. Ne morate stalno da dovodite ljude u dobro raspoloženje, odvojite vreme za sebe, odvojite vreme da se regenerišete. I možda sasvim za kraj, ne gledaj koliko daleko još moraš da ideš, osvrnite se na to odakle ste došli i čestitajte sebi. Tako.